Ministar Vučević je naglasio herojske podvige 250. raketne brigade iz 1999. godine, za koje je brigada 2000. godine odlikovana najvećim ratnim priznanjem, ordenom narodnog heroja. Iskustva iz savremenih ratova, rekao ministar Vučević, pokazuju da snažna protivvazduhoplovna odbrana može imati odlučujuću ulogu u ostvarivanju strategijskih efekata. On je naglasio da je od 2020. godine počelo opremanje najsavremenijim sredstvima i sistemima. Ministar Vučević, čestitujući praznik, rekao je da su osposobljeni i profesionalni ljudi i savremena tehnika garant slobodnog neba iznad Srbije. Kao i izaslanik predsjednika Republike, ministar Vučević uručio je komandantu 250. raketne brigade za PVD brigadnom generalu Tijosavu Jankoviću orden Belog orla sa mačevima trećeg stepena, kojim je ukazom predsjednika Republike i vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića za naročite zasluge u izgradnji sistema odbrane i izvršavanju bezbednostnih zadataka i zaštite građana Srbije odlikovana ta brigada. Tom prilikom brigadni general Janković zahvalio se ministru i naglasio da je ovaj orden zalog da pripadnici 250. raketne brigade za PVD i u budućem radu budu dostojni istorije i tradicije svoje jedinice. On je rekao da je vrhunska obučenost pojedinaca i posluga uvek bila imperativ u brigadi. Nakon polaganja venaca na spomen obeležje poginulim pripadnicima 250. raketne brigade za PVD i obilaska spomen sobe, brigadni general Janković uručio je plaketu ministru Vučeviću. Povodom praznika istaknutim pojedincima uručena su odlikovanja i stimulativne mere. Svečanosti su prisustvovali i komandant ratnog vazduhoplovstva i PVO general potpukovnik Duško Žarković, načelnici organizacionih celina Ministarstva odbrane i Generalštaba Vojske Srbije, komandanti jedinica i direktori ustanova, prethodni komandanti i bivši pripadnici brigade, kao i porodice poginulih pripadnika 250. raketne brigade za PVD.